Sedmo mesto su zauzeli futbaleri Poleta iz Idvora na kraju jesenjeg dela druge Južnobanatske lige Zapad grupa Sever. U osam utakmica su plavo-beli osvojili 7 bodova uz 2 pobede, 1 remi i negativnu gol razliku 5-18, to jest -13. Polet ima sedmu odbranu i osmi napad u ligi. Isti broj bodova ima omladinac 1927. iz Opova na šestoj poziciji, dok su ostali timovi osim Tempa i Sefkerina i Pobede i Samoša sakupili veći broj bodova. Ubedljivo na prva dva mesta su Spartak iz Debeljače i Radnički iz Barande, a sigurna mesta na sredini tabele drže Vojlovička Mladost, Glogonji i Unirea Uzdin. Polet se posle višegodišnje pauze ponovo takmiči u drugoj Južnobanatskoj ligi tek petu sezonu. U sezoni 2012-2013 osvojio je 6. mesto. Sezonu kasnije su u drugoj Južnobanatskoj ligi Zapad Sever i Dvorci završili šampionat na 5. poziciji. Najbolji plasman ostvario je Polet u sezonama 2014-2015 i prošloj, kada je završio ligaški deo takmičenja kao vicešampion, a igrao je i play-off za ulazak u viši rang takmičenja. Najveći poraz u prvom delu prvenstva je Idvor doživeo u trećem kolu od Radničkog u Barandi 0-5, a najveća pobjeda Poleta je ona u Idvoru protiv omladinca 1927 iz Opova 2-0. Remi su plavo-beli izvojevali kod kuće u meču protiv Tempa i Sefkerina.